Pravi primer porodičnog biznisa jeste savremeni pogon za proizvodnju specijalnih alata za automehaničare 4M u Novim Banovcima. Firmom koja postoji od 1990. godine rukovode braća Marko, tehnički direktor, i Milorad Četnik, menadžer. Osnovni proizvodni program je proizvodnja specijalnih alata za automehaničare, a sad radimo uslužnu mašinsku obradu za velike kompanije koje imaju svoje proizvodne pogone u Srbiji. To su kompanije Ball Packaging, Grundfos, Nestle, to su svetski proizvođači broj 1 u svojim oblastima. U pitanju je jedan od najsavremenijih pogona u Srbiji. Uglavnom su obradni centri Dekel Mako i obradni centri Morisiki japanski. Na 20 visokokvalitetnih i preciznih mašina koje vrede oko pola miliona evra radi 40 zaposlenih, a problem nedostatka stručnih radnika rešava se u saradnji sa tehničkim školama, konkurs je stalno otvoren. Mi smo uvek otvoreni za saradnju i svako ko želi da nauči i ko želi da se bavi ovim poslom, vrata su mu otvorena, a mi želimo uvek i stvorimo najbolji mogući tim i veliki, gotovo 90% ljudi koji su došli i koji se obučili, i to oni su tu već godinama. U cilju smanjenja troškova u korist zarada, proizvodnja se stalno inovira. Oko 90% materijala nabavlja se u Srbiji, 10% uglavnom u Nemačkoj, a rezervni delovi i mašinski elementi plasiraju se i na strana tržišta. Mi sarađujemo sa dosta firmi koje izvoze dalje za inostranstvo i to, ja bih rekao, neki 30% ide u izvoz, a 70% je domaći. 4M koristi sredstva banaka, ali kontrolisano, kako ne bi opterećivalo poslovanje. A sada su u programu podsticaja Fonda za razvoj i Erste banke. I sad smo trenutno u fazi jednog dobijanja jednog kredita, subvencije koja bi trebalo da se ostvari, mi se nadamo, u toku početkom sledećeg meseca, i smatramo da će to biti dobra stvar za 4M. Milorad Četnik kaže da su zadovoljni svojom pozicijom, ali smatraju da su stranci donekle favorizovani u odnosu na domaće privrednike sa posebnim akcentom na proizvodnju. Strategija firme jeste postepeni razvoj sa ciljem da i vlasnici, ali i radnici budu zadovoljni.